Pa evo, jutro smo dobili na kućnoj adresi otkaze od strane turskog tužioca Čelika, međutim mi te otkaze ne prihvatamo i želimo da im poručimo da naša adresa je krov fabrike i da gospoda Erko Talkaja i gospođica Jovana Tomić dođu i da uruče radnicima otkaze oni na krovu. Ako se oni smatraju vlasnicima ove fabrike, neka dođu i neka to kažu radnicima u oči, a ne da rade iza leđa. Mi iskreno se nadamo da će ova situacija biti riješena i očekujemo na sutrašnjem sastanku da će ono što je juče rečeno od strane premijera, što imamo od strane Elektroprivrede Crne Gore, da ćemo sutra dobiti neke konkretne odgovore. A ti konkretni odgovori su samo dva zahtjeva. To je da se automatski ponište otkazi i da se naredni mjesec produži 90% zarade.